Kako je rekao direktor fonda PIO Relja Ognjenović, za nekoliko dana svi penzioneri i korisnici naknada primiće svoje uvećane januarske prinadležnosti. Ovom redovnom povećanju prethodilo je i vanredno usklađivanje penzije u oktobru prošle godine od 5,5%. Prema njegovim rečima, to je najbolji pokazatelj da težnja države nije samo očuvanje standarda penzionera, već i njegov stalni rast. 2. februara prvo za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti počinje isplata januarskih penzija uvećanih za 14,8%. Sa tim uvećanjem prosečna penzija iznosi oko 45.775 dinara, odnosno oko 390 evra. Želimo što pre da dođemo do nivoa penzija koji smo obećali, a to je 650 evra za prosečnu penziju do kraja 2027. godine, navodi direktor Ognjenović, i podseća da je u novembru 2023. drugu godinu za redom korisnicima penzije i novčanih naknada isplaćena i jednokratna pomoć u iznosu od 20.000 dinara. Osim penzija, povećane su i naknade za negu i pomoć drugog lica i za telesno oštećenje, dok korisnicima starosne, prevremene starosne, invalidske i porodične penzije, kojima visina prinadležnosti ne prelazi 51.618,14 dinara, nastavljamo da isplaćujemo novčani iznos kao uvećanje uz penziju do 5% u skladu sa uredbom Vlade Republike Srbije, istakao je Relja Ognjanović, direktor fonda PIO.